Predstavnici Evroregiona na forumu su diskutovali o izazovima u prekograničnoj saradnji u vreme COVID-19. Govorilo se o projektima koji imaju poteškoće u realizaciji zbog pandemije virusa korona. Zadovoljstvo da razmenimo znanje i iskustva sa predstavnicima drugih evroregiona Evrope, sa institucijama Evropske unije, pre svega Komiteta regiona, ali isto tako i Asocijacija evropskih pograničnih regiona koja je i organizovala ovu online konferenciju. COVID-19 je i u ovom delu Evrope, kao i ostatku Evrope, učinio svoje, tako da su mnoge aktivnosti ili suspendovane ili odložene ili su jednostavno zaustavljene ili su usporene. Evropska unija je prepoznala izazove COVID-19 sa kojima su se suočili prekogranični regioni i institucije prekogranične saradnje i oni su opredelili značajna finansijska sredstva kao meru podrške. Evropska unija izdvojila je oko 1 milion evra za pomoć turizmu na prostorima Južne i Istočne Srbije, ističe Tošić. Evroregion Nišava ove godine obeležava 15 godina postojanja, a Tošić se nada da će uskoro biti nastavljeni svi započeti projekti. Očekujemo da će COVID-19 da se stiša i da steknemo mogućnosti i uslove da one aktivnosti koje smo planirali povodom obeležavanja 15-godišnjice Euroregiona Nišava sprovedemo. Ono što je za nas najvažnije jeste poseta predsjednika Komiteta evropskih regiona, gospodina Karl-Heinz Lamberca, koji je jedan i od dugogodišnjih predsjednika Asocijacije evropskih pograničnih regiona, što je svojevrsno priznanje Euroregionu Nišava, ali i opštinama članicama iz Pirotskog upravnog okruga i Sofijske oblasti za sav dosadašnji rad. Promovišući institucionalnu saradnju na jugoistoku Evrope, Evroregion Nišava opravdava svoje postojanje, kaže Tošić.